Ja bih se zahvalio doktoru Aleksandru Ćiriću na svemu što je do sada uradio kao načelnik Pirotskog upravnog okruga. Moja nastojanja i moja želja će biti da radim onoliko dobro koliko je radio i prethodni načelnik, da ostvarim saradnju i komunikaciju sa svim područnim jedinicama na teritoriji Pirotskog upravnog okruga. Očekujem takođe dobru saradnju i jako prisnu saradnju sa službom Pirotskog upravnog okruga, kao i sa svim inspekcijama, republičkim inspekcijama na teritoriji Pirotskog okruga. Sve ono što ću raditi u svom mandatu od kad sam postavljen 14. novembra, bit će usmereno ka ostvarivanju deklarisanih i već poznatih ciljeva Vlade Republike Srbije, a podsjetit ću vas da ćemo najviše raditi na tome i založiti svoj lični i politički kredibilitet, da pokušamo da što više ljudi na teritoriji Pirotskog okruga uposlimo i one neophodne ekonomske i privredne reforme sprovedemo dok je mandat ove vlade. Zahvaljujem se i vama medijima i nadam se da ćemo u narednom periodu lepo sarađivati.